Osiguravajuća društva ponekad odbijaju da isplate naknadu za pretrpljenu štetu osiguranicima i neretko se dešava da su građani prepušteni da se sami snalaze kada dođe do problema sa osiguravajućom kućom, kažu u Udruženju za zaštitu prava potrošača Vojvodine. Najveći problem prilikom sklapanja polise osiguranja predstavljaju sitna slova, koja budući osiguranici ne čitaju prilikom sklapanja ugovora i ostaju neobavešteni o svim svojim obavezama i pravima. Često se dešava da zapravo korisnici osiguranja, osiguranici se ne informišu dobro pre nego što zaključe određeni ugovor o osiguranju, odnosno kupe polisu osiguranja, sad da li je u pitanju autoodgovornost, da li je neko putno ili zdravstveno osiguranje. Ono što je jako bitno da se napomene jeste da treba dobro proučiti uslove osiguranja i opšte uslove poslovanja svakog osiguranja, jer ti opšti uslovi su zapravo uvek i sastavni deo ugovora. Dakle, na osnovu zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga svakom klijentu se mora dati odgovarajući vremenski period da se on dobro upozna sa uslovima osiguranja pre nego što zaključi ugovor. Alfirović podsjeća da je prvi korak ulaganja prigovora društvu za osiguranje gde se moraju istaći sve okolnosti kojima korisnik nije zadovoljan, a ukoliko ne bude zadovoljan odgovorom, može da pokrene vansudski postupak za rešavanje spora, odnosno spor medijacije, koji je međutim, kako ističe, spor put dolaska do pravde. Opšti uslovi su pisani jako sitnim fontom, vrlo često se ne daju same ugovore o osiguranju, nego se korisnici upućuju da ih pročitaju na web sajtu, što oni izuzetno retko čine, pa se onda desi situacija recimo da im se isplati manji iznos štete, da im se uopšte ne isplati šteta i onda se korisnici osiguranja nađu u nekoj situaciji da prosto ne znaju šta dalje da rade. Kako kaže Alfirović, protekli godina su dobili ogroman broj prigovora kada je u pitanju osiguranje i iz istog razloga, kako navodi, zajedno sa Ministarstvom pravde su pokrenuli projekat koji ima za cilj osnivanje stalnog arbitražnog centra koji bi rešavao ovakve sporove. Cilj zapravo za osnivanje tog centra jeste kako bi se korisnici zaštitili u smislu da se skrati vreme koje je neophodno da se dođe do pravičnog iznosa naknade štete i da se ceo postupak učini efikasnijim. Jer vi sad, ako recimo, problem je što medijacija je dobrovoljna, znači jedna i druga strana moraju da pristanu na medijaciju da bi se uopšte taj postupak sproveo i ta odluka koja se postigne u postupku medijacije da bi bila obavezujuća, ona mora da se overi kod notara. Alfirović napominje da se korisnici uobičajeno obraćaju sudu, a takav postupak može dugo da potraje, što je i razlog za pokretanje inicijative o osnivanju arbitražnog centra, kako bi postupci bili brži i ekonomičniji za jednu i za drugu stranu.